Pogledajte u pitanje ženi. Ja znam da će biti osoba koji se neće samo složiti, ali nije uvjet da se u svemu složimo. Ali me saslušajte. Pogledajte šta je Evropa, Amerika, Australija uradila od onog nježnog bića koji se zove žena. Izveli su je iz njene kući da bude bokser, da bude varioz, da bude mašinovođa. Ne znam, opet vjerujem da je kod vas u Sarajevu bolji. Kod nas u Tuzli. Kod nas više ne možeš vidjeti muškarca da radi. Mi izumiremo kod dinosaurisi. Nema nas niđe. Gdje god dođeš, samo žene radi. Ženu smo izveli iz kuće, a muškarca smo vratili u kuću. Pa muškarac odgaja dijete. Ali ga nije Allah stvorio za to. Babo, babo, tri put dijete kad zovne babo, kad zovne četiri put, fasovat ćeš, biži od mene. Mamu cijelu noć zove, mama, mama, plaće, a ona ga samo grli i ljubi. Zato što je Allah stvorio tako, zato što je emotivna, zato što je blaga. Čovjek nije, njemu daj Hiltovku, on samo da buši čovječe. Tako ga Allah stvorio, čvrstog, ne voli on da ga neko, babo, babo, biži, bacit ću sve u zrak. A mama nju zovi 100 puta. Ništa. Zašto? Zato što nju Allah stvorio tako. Ovo ne znači da žene ne trebaju apsolutno raditi u bolnicama, u prosvjeti, u školstvu. Ali jednostavno, toliko su se stvari izokrenule, tako mi Allaha. Žene rade muške poslove, muškarci sjede kod kući. Pa to ostavlja traga, vjerujte da ostavlja traga velikog na planetu. Zar nije najveća počast? Želi našu ženu da ubijede da ono što odgaja dijete da to nije vrijedno. Tako mi Allaha. To je najvrijednija stvar koju može neko uraditi. Ko je odgojio Aliju Izetbegovića? Ko je odgojio Ebu Hanifu? Ko je odgojio Ibnu Tejmiju? Ko je odgojio Halid Ibnu Velida? Najveća počast je ženi da odgoji dijete. Pa u islamu žena šta god da je, ona je kraljica. Allahov poslanik kaže, džennet je pod nogama majke. Ako je žena majka, džennet je pod njenim nogama. Ako je supruga, poslanik kaže, najbolji među vama su najbolji prema ženama. Ako je kćerka, poslanik kaže, ko odgoji dvije kćeri i posvijeti se njima, one će mu biti zastor od džehennema. Znači, žena ako je majka, privilegije. Ako je supruga, privilegije. Ako je kćerka, privilegije. U svakom slučaju privilegije. Pa je ovo jedan veliki, veliki svjetski problem.